Do vandalskog čina došlo je juče u večernjim satima, nakon čega je obaveštena policija koja je izvršila uviđaj i uzela plakat radi vještačenja. U ambasadi Srbije smatraju da su ovaj plakat i protesti bošnjačkog pokreta koji su održani danas ispred zgrade dva povezana događaja. Nekoliko okupljenih Bošnjaka danas su osudili potpisivanje deklaracije između Srbije i Republike Srpske o očuvanju specijalnih veza. Okupljeni predvođeni Sejfudinom Tokićem su plakatima pozivali predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da prizna genocid u Srebrenici. Bošnjački pokret ovo simbolično protestno okupljanje organizuje s namjerom da upozori Republiku Srbiju, da upozori Milorada Dodika i aktualnu vlast Republike Srpske, da bošnjački narod i patriote Bosne i Hercegovine neće dozvoliti nikakav secesionizam. Iz ambasade Srbije smatraju da grupica ljudi želi da zaustavi razvoj boljih odnosa između Bosne i Hercegovine i Srbije, a sve sa ciljem zaustavljanja napretka u cijelom regionu. Incident je od sinoć i danas provokativni plakat i protesti pred ambasadom Srbije veoma su me ražalostili, jer sam s obzirom da napuštam diplomatsku misiju BiH prvi put u situaciji da izrazim žaljenje da na nedjelju dana prije mog odlaska iz BiH imam veoma neprijatnu situaciju, jer podsjećam, poslije dva veoma ozbiljna i zahtjevna mandata u BiH nisam imao ovakve slučajeve. Za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladena Ivanića nedopustivo je da od zvaničnih organa Federacije Bosne i Hercegovine nema nikakvih osuda. Na plakat sa nacrtanom mrtvačkom glavom i natpisom četnici na zgradi ambasade Srbije u Sarajevu te iste pozvao da osude i rasvijetlje ovaj slučaj. Krivci za sve napade morali su da budu i otkriveni i kažnjeni, ali imajući u vidu dosadašnju praksu, nisam optimista da za to ima volje i današnji protesti pred zgradom ambasade Srbije dodatna su provokacija. Nedopustivo je da od zvaničnih organa Federacije BiH nema nikakve osude, što dovoljno govori o ovome. Ovo je najveća provokacija upućena Srbima od završetka rata do danas, upozorio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ova provokacija bez presedana samo je još jedan dokaz da Republika Srpska nema što da traži u BiH, koja je postala neodrživa za srpski narod koji svoju slobodu mora tražiti u drugoj formi, a nikako u BiH ukoliko želimo da izbjegnemo uvrede, provokacije i da živimo bez problema. Ocjena Dodika je na kraju da ovakve poruke iz Sarajeva koje su se danas čule ispred ambasade Srbije, baš kada Srbija slavi svoj dan državnosti, jasno govore ko remeti mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini i regionu.